U prva tri mjeseca ove godine zabilježen je rast posjeta turista našoj zemlji. Samo u martu u Bosni i Hercegovini je bilo 67% više turista u odnosu na februar. To je za oko 15% više u odnosu na isti period prošle godine. Ugostitelji i zanatlije su prezadovoljni. U Bosni i Hercegovini u martu 2012. godine turisti su ostvarili 54.558 posjeta, što je više za 67,2% u odnosu na februar ove godine. Bili smo u Mostaru jučer, ovdje je veselije. Mislim da je Mostar nevjerovatno tužan grad, tako da se ovdje osjećam dobro. Nadali smo se da ćemo vidjeti staro mjesto bombardovanja, ali mislim da takvo što ne postoji. Naš kućni prijatelj je iz Sarajeva. Turisti su ostvarili 112.662 noćenja, što je više za 40,3% u odnosu na februar ove godine i za 18,7% više u odnosu na mart prošle godine. Ja moram priznati da sam zadovoljna, a mada bi voljela da što bude posjećenije, da što više dolaze i da zadovoljni odu. Koliko vidim, najviše ovako Hrvati, Slovenci, ima i dosta iz drugih zemalja. Pa dovoljno je, jer on čim dođe, on je ponio nešto sa svom. Što se tiče dužine boravka stranih turista u našoj zemlji, na prvom mjestu je Rumunija sa prosječnim zadržavanjem od 5,3 dana, Ruska federacija sa 4,2 dana, Saudijska Arabija sa 3,5 dana, Novi Zeland sa 3,4 dana. Ovdje je fino. Stigli smo jučer, krenuli smo razgledanje i predivno je. Danas smo hodali uokolo, šetali smo po brdima oko kuća i šetali smo ulicama. Veoma je interesantno. Smještajni kapaciteti, to jest broj ležaja u martu 2012. godine, iznose 23.391. U periodu januar-mart ove godine turisti su ostvarili 125.533 posjete i 283.223 noćenja, što je više za 12,8% u odnosu na isti period prošle godine.